Radovi na izgradnji toplovoda od Zapadne kapije preko puta Leskovačkog doma zdravlja do Doma vojske privode se kraju. Prema rečima Miloša Mićića, direktora Leskovačke toplane, svi poslovi trebalo bi da budu okončani do kraja ove nedelje. Povodom Dana Tehnološkog fakulteta, odnosno 40 godina rada i postojanja, održana je svečana akademija na ovoj visokoobrazovnoj ustanovi. Tom prilikom podeljene su povelje saradnicima i najboljim studentima. Zemljoradnička zadruga Zelena zvezda u Vinarcu, koja okuplja 6 poljoprivrednih proizvođača i skoro 50 kooperanata, jedna je od najuspešnijih u zemlji. Svojim proizvodima snabdeva velike trgovinske lance, Ideju, Gomex i Delez, a izvozi ih i u Francusku, Grčku, Hrvatsku. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Milica Veljović. Radovi na izgradnji toplovoda od Zapadne kapije preko puta Leskovačkog doma zdravlja do Doma vojske privode se kraju. Prema rečima Miloša Mićića, direktora Leskovačke toplane, svi poslovi trebalo bi da budu okončani do kraja ove nedelje. Kako je pojasnio direktor, radovi koji su počeli u junu ove godine neplanirano su se odužili zbog loših podzemnih instalacija, ali i jako visokih dnevnih temperatura tokom leta, kada su radnici imali ograničeno radno vreme za obavljanje ovog zahtevnog posla. Što se tiče mašinskih instalacija, završeni su, postavljene su cevi, izvarene. Sada su završeni građevinski radovi i nadamo se da će do kraja ove nedelje da sve bude završeno. Rekonstrukcija dela toplovodne mreže od objekta Zapadne kapije do objekta Doma vojske, kao i izgradnja primarnog toplovoda kroz ulicu Svetozara Markovića, veoma je važan projekat za toplanu, napominje direktor Mićić. On dodaje da ovo preduzeće finansira ove poslove sa 7,5 miliona dinara. To radimo za račun grada Leskovca i u njihovo ime. Tu radimo taj toplovod kako bi priključili Dom vojske na gradsku toplanu. Nakon što se izgradi podstanica kod Doma vojske, steći će se uslovi da ovaj, ali i drugi objekti u neposrednoj blizini koji su od velike važnosti za grad, budu priključeni na daljinsko grejanje. U Domu vojske trenutno nema podstanice. Nadam se da će grad naredne godine da investira i uloži u podstanici, ali pored toga toplana tu ima mogućnost da priključi zdravstvenu ambulantu, vojnu ambulantu, kao i nove zgrade koje su tu izgrađene i zgrade koje će se tek graditi. Tako da će taj toplovod da se isplati toplana. Izvođači radova na izgradnji i rekonstrukciji toplovoda u ulici Svetozara Markovića su Granit Inženjering za mašinske radove, a Invest Gradnja za građevinske. Povodom Dana Tehnološkog fakulteta, odnosno 40 godina rada i postojanja, održana je svečana akademija na ovoj visokoobrazovnoj ustanovi. Ovom prilikom podeljene su povelje saradnicima i najboljim studentima. Obeležavanju Dana Tehnološkog fakulteta, između ostalih, prisustvovao je i Viktor Nedović, pomoćnik ministra prosvete, koji je iskoristio ovu priliku da govori o reformama u delu nauke, istraživanja i inovacija. Svedoci smo svi ono što se dešavalo u posljednjih godinu dana, dva nova zakona. Jedan je zakon o fondu za nauku, uspostavljene nove institucije unutar našeg ekosistema koji podržava dalji razvoj nauke i istraživanja u Srbiji. Institucije koja će imati jako bitnu ulogu, koja već ima i koja će imati u narednim godinama još bitniju, a to je da podrži one najkvalitetnije i najbolje koje imamo među nama, da podrži najtalentovanije, pre svega mlade, ali i zrele istraživače. 4 decenije postojanja fakulteta ovog renomea jeste ozbiljna tradicija koja stvara obavezu za dalji razvoj, istakao je Dragan Antić, rektor Univerziteta u Nišu. On je dodao da Tehnološki fakultet svojim odgovornim radom nastoji da doprinese naporima lokalne zajednice u borbi protiv migracije stanovništva. U veoma nepovoljnim demografskim okolnostima, gde zvanični podaci govore o smanjenju broja stanovnika, u samom gradu Leskovcu, ali i u čitavom regionu, i broj upisanih studenata na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu beleži trend pada. Zato uvek posebno naglašavamo stratešku važnost Tehnološkog fakulteta i njegovog sedišta u ovom gradu. Govoreći o dostignućima Tehnološkog fakulteta u proteklih 40 godina, Ljubiša Nikolić, dekan ove visokoobrazovne ustanove,
Istakao je podatak da se Univerzitet u Nišu 2018. godine našao na Šangajskoj listi u okviru hemijskog inženjerstva. Iz hemijskog inženjerstva, zahvaljujući najviše istraživačima sa Tehnološkog fakulteta i Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. Tako je i objavljeno da su praktično tome najviše doprinali upravo nastavnici i saradnici Tehnološkog fakulteta kao i svih drugih i Prirodno-matematičkog. On je ovom prilikom naglasio i da je fakultetu neophodan aneks zgrade i konačno rešenje radnog prostora. Čestitajući jubilej, prisutnima se u ime lokalne samouprave obratila Jasmina Ranđelović, zamenica gradonačelnika Leskovca. Zemljoradnička zadruga Zelena zvezda u Vinarcu, koja okuplja 6 poljoprivrednih proizvođača i skoro 50 kooperanata, jedna je od najuspešnijih u zemlji. Svojim proizvodima snabdeva velike trgovinske lance Ideju, Gomex i Delez, a izvozi ih i u Francusku, Grčku, Hrvatsku. Ove jeseni vremenski uslovi idu im na ruku, pa 1,5 milion komada zelene salate, koliko je posađeno, malo je poranilo i umjesto za mjesec dana, već sljedeće nedelje biće spremno za prodaju, kaže Đorđe Micić, direktor Zelene zvezde. Iako to nije uobičajeno za ovaj period, još se beru paradajz, krastavac i tikvice, kojih, kako on kaže, ima još nekoliko hiljada kilograma, što je mala količina za ovu zemljoradničku zadrugu. Može li se proda sve? Pa to se uvijek zavisi od ponude i potražnje. Nekad roba manjka, nekad se baci, nekad je viška, to se nikad ne zna, ali se nadamo da prodamo dobar deo. Zemljoradnička zadruga Zelena zvezda pod Plastenicima ima 2 hektara zemlje i 8 hektara na otvorenom polju. Pored toga, svako od zadrugara ima i sopstvenu proizvodnju, s tim što povrće plasiraju preko zadruge, baš kao i 50-ak kooperanata, čiji broj iz godine u godinu raste, objašnjava Micić. Najteže im je, kaže, bila prva proizvodna godina 2011. Od desetorice zadrugara ostalo ih je šestorica. Svi su bili pod kreditima, imanje i kuće pod hipotekom i trebalo je vraćati kredit od 60.000 evra. To je i bio jedan od razloga što smo opstali, jer nazad se nije moglo, samo napred, ističe direktor Zelene zvezde. To je bila naša prva proizvodna godina, bili smo u velikim kreditnim obavezama, a cena paradajza te 2011. je bila nekih 6-7 dinara po kilogramu. Što je bilo jako teško izdržati, s obzirom na to da je u tom momentu naša proizvođačka cena paradajza bila nekih 23-24 dinara. Izvoz u Francusku obavlja se u julu i avgustu već 5. godinu, a Micić objašnjava kako je došlo do te saradnje. Ljudi iz Francuske koji se bave voćem su slučajno došli u Leskovac, ne slučajno, već namerno u vezi neke maline i kupine. Onda su bili u nekoj kafani tu kod nas u Leskovcu, probali ukus paradajza i onda su rekli mi ovo kod nas nemamo. Mi bi ovo hteli da imamo kod nas u našim hotelima. I onda smo s igrom slučaja smo se i mi upoznali sa njima, pošto su neki naši zajednički prijatelji koji su ih doveli do nas. I onda je krenula ta naša saradnja iz godine u godinu i da ove godine je bila 5. godina za redom kako izvozimo za Francusku. To je neki vremenski period jul-avgust kada roba ide za njihovo tržište. Od države su do sada dobili pomoć u vidu kalibratora, mašine za sortiranje okruglog voća i povrća, kompjuter za kontrolu navodnjavanja i traktor. Zadrugari Zelene zvezde nemaju kreditnih obaveza, ali imaju otvorenu kreditnu liniju kod banke, jer im je u planu da otkupe zemljište na kojem se zadruga nalazi, a koje su zakupili na 20 godina. Također žele i sami da pakuju svoje proizvode kako bi bili sigurni da do potrošača stižu samo probrani i najkvalitetniji proizvodi, a to će se ostvariti, kažu, otvaranjem pak centra. U nastavku Panorame saznaćete šta savjetuju poljoprivredni stručnjaci kada je u pitanju setva pšenice, kako je protekao ovogodišnji panađur građenja i kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su SŽ, starog 26 godina iz okoline Leskovca, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je kod osumnjičenog na ulici u Leskovcu pronašla 2 paketića sa oko 30 grama marihuane,
dok je u stanu u kome boravi nađena vagica za precizno merenje sa tragovima marihuane i heroina. Njemu je određeno zadržavanje do 48 časova i uz krivičnu prijavu privedenje nadležnom tužilaštvu. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana, a pripadnici ovog ministarstva u Leskovcu uhapsili su i 39-godišnjeg MS iz okoline Lebana zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ugrožavanje sigurnosti i nedozvoljene proizvodnje, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Sumnja se da je on u Lebanu pretio 55-godišnjem muškarcu, a potom u njega uperio pištolj. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom javnom tužiocu, a sudija za prethodni postupak Višeg suda također mu je odredio pritvor do 30 dana. Uobičajeno idealno vreme za setvu pšenice je od 5. do 25. oktobra. Međutim, visoke temperature za ovo doba godine utiču da se postupak odloži i da ne bude završen u optimalnom roku. Ukoliko se nastavi sušni period, poljoprivredni i savetodavci preporučuju da pšenicu ne treba sejati po svaku cenu. Rezultati istraživanja su pokazali da i produženi setveni rokovi, koji se kreću i do 15. novembra, mogu dati sasvim solidne rezultate. Posle 20. novembra nije uputno sejati iz više razloga, može doći do jako proređivanja useva, a i pšenica samim tim uđe nespremna tokom zimskog perioda i onda nemamo dovoljan broj biljaka po metru kvadratnom, što kasnije sadržava i na manji broj klasova u žetvi. Poljoprivredni savetodavci naglašavaju da je osim osnovne obrade zemljišta neophodno obaviti i đubrenje, što poljoprivredni proizvođači u Leskovcu ponekad propuste. U principu, kod nas se pšenica gaje uslovima suvog ratarenja i prilagođavamo uslovima klimatskih prilika. Svakako pšenicu i ostale stranine ne treba sejati u uslovima ovakve suše, treba sačekati padavine da bi se stvorio povoljan setveni sloj. Obavezno, ono što je obaveza kako bismo dobili kvalitetne prinose, kako bismo imali zadovoljavajuće prinose, jeste to da se obavi duboka obrada zemljišta, ako uslovi to dozvole. Ako ne dozvole uslove, savjetujemo i redukovani sistem obrade. Prema rečima Jelene Stojiljković, planirana površina pod pšenicom ove godine je oko 18.000 hektara, a koliko će zaista biti posijano zavisi upravo od vremenskih prilika. I ove godine u Centru za stručno usavršavanje u obrazovanju održan je tradicionalni dečiji panađur građenja, manifestacija koju zajedno sa partnerima i roditeljima organizuje predškolska ustanova Vukica Mitrović. Ove godine deca iz vrtića Bambi i naše dete od različitih materijala pravila su makete Leskovačkog sajma, popularne šajkače. Kako ističu stručni radnici predškolske ustanove, kreativnost mališana i ove godine bila je na zavidnom nivou. Dolazili su do idejnih rešenja kako je najbolje napraviti ono što su zamislili. Šetajući gradom, bila im inspiracija i šajkača u sajmištu, doći će i arhitektica koja će raditi sa njima. Šta je najvažnije? Najvažnije je da se deca u ovim situacijama druže, da razvijaju maštu, da razvijaju kreativnost, da nauče da dele, da dolaze do idejnih rešenja tako što će se dogovarati i da shvate da je timski rad nešto što će i u daljem životu biti nešto što će njima biti od velike pomoći. Pored same dece, vaspitačica i medicinskih sestara predškolske ustanove u ovoj manifestaciji aktivno učešće uzeli su i roditelji. Ja sam sada baš primetila da su slučajno neko je gurnuo jedan stiropor i pao, roditelji su se baš onako nasekirali, što znači da su jako bili vredni dok su to radili sa svojom decom i nije im sve jedno da se njihov trud upropasti. Partner u realizaciji ove manifestacije je Centar za stručno usavršavanje u obrazovanju, koji kroz svoj naučni klub pruža deci šansu da iskažu svoju kreativnost, ali i nauče nešto novo.
Otvaranjem naučnog kluba vrata Centra za stručno usavršavanje su otvorena za sve mališane koji žele da uče i da istražuju. Tako da se nadam da među ovim mališanima koji su danas ovde će se naći neki budući arhitekta koji će naš grad učiniti i ponosan. Ovo je šesta godina zaredom kako predškolska ustanova Vukica Mitrović organizuje ovu manifestaciju. Iz budžeta grada Leskovca danas je isplaćeno još oko 4 miliona dinara na ime jednokratne naknade za udžbenike za učenike prvog razreda osnovnih škola na teritoriji Leskovca. Uzimajući u obzir prethodna izdvajanja, do sada je za ovu namenu iz gradske kase opredeljeno oko 5 miliona 230 hiljada dinara za ukupno 872 rešenja, odnosno za onoliko zahteva koliko je i podneto gradskoj upravi, Odeljenju za društvene delatnosti. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će sutra, u sredu 23. oktobra, biti isplaćena privremena novčana naknada za septembar 2019. godine licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U sredu jutro sveže, ponegde sa kratkotrajnom maglom, tokom dana sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 6 do 14, najviša od 25 do 29 stepeni. I narednih dana pretežno sunčano uz manji pad dnevne temperature, ali će i one i dalje biti znatno iznad proseka za ovaj period godine. U Leskovcu sutra jutarnja temperatura 7, maksimalna dnevna 29 stepeni. Još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile ovaj 22. oktobar. Radovi na izgradnji toplovoda od Zapadne kapije preko puta Leskovačkog doma zdravlja do Doma vojske privode se kraju. Prema rečima Miloša Mićića, direktora Leskovačke toplane, svi poslovi trebalo bi da budu okončani do kraja ove nedelje. Povodom Dana Tehnološkog fakulteta, odnosno 40 godina rada i postojanja, održana je svečana akademija na ovoj visokoobrazovnoj ustanovi. Tom prilikom podeljene su povelje saradnicima i najboljim studentima. Zemljoradnička zadruga Zelena zvezda u Vinarcu, koja okuplja 6 poljoprivrednih proizvođača i skoro 50 kooperanata, jedna je od najuspešnijih u zemlji. Svojim proizvodima snabdeva velike trgovinske lance, Ideju, Gomex i Delez, a izvozi ih i u Francusku, Grčku, Hrvatsku. Poštovani gledalci, bila je ovo Panorama televizije Leskovac. Hvala vam na pažnji. Želimo vam prijatno večer.